Toby can. Yeah. How's your phone? Meni je izuzetno drago da ste danas ovdje s nama. I'm extremely glad that you're with us today. Ja vas sve srdačno pozdravljam. I greet you all. I nadam se da ćete se ugodno osjećati u našoj ljubi. I hope and I wish you want to express your great welcome in our company. Evo uredili, odnosno obilježili mjesto gdje je bila sinagoga. We restored and marked the place where a synagogue used to be. I uredili to devastirano. And renewed the devastated groblje koje ćete imati danas prilike vidjeti i kako smo to. Which you will be in a position to see today. Hvala vam lijepo. I vidimo se u 17. I ćemo se vidjeti i ranije. Drago je da ste došli.
Za polaganje vijenca, svečanim korakom, tu, paj! Za polaganje vijenca, svečanim korakom, tu, paj! Za polaganje vijenca, svečanim korakom, tu, paj! Za polaganje vijenca, svečanim korakom, tu, paj!
Jerusalem, Shalom, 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 gospodo, cijenjeni gosti, čast mi je pozdraviti vas u ovom svečanom trenutku kada se s tugom sjećamo tragedije Holokausta. S osobitim zadovoljstvom pozdravljam visoke goste. Predsjednika Republike Hrvatske gospodina Stjepana Mesića. Gospodina Kotelda Dona, glavnog rabina židovske zajednice Bet Izrael u Republici Hrvatskoj. Gospodina doktora Ivu Goldsteina, predsjednika židovske zajednice Bet Izrael u Hrvatskoj. Gospodina Slavka Goldsteina, predsjednika Hrvatsko-izraelskog društva. Gospodina Ivicu Hasa, inače Požežanina, predstavnika udruženja iseljenih židova država nastalih iz bivše Jugoslavije. Njegovu ekscelenciju gospodina Shmuel Merioma, veleposlanika države Izrael. Njegovu ekscelenciju gospodina Sir Johna Ramsdena, veleposlanika Ujedinjenog Kraljevstva Engleske. Njegovu ekscelenciju gospodina Radivoja Cvetičanina, veleposlanika Republike Srbije. Njegovu ekscelenciju gospodina Markijan Lubkivskija, veleposlanika Ukrajine. Gospodina Buan Daehoa, otpravnika poslova veleposlanstva Republike Koreje.
gospodina Boticnovski Aleksandra, otpravnika poslova veleposlanstva Ruske federacije, gospodina Petera Dunaja, konzula Republike Mađarske, njegovu ekscelenciju, gospodina Andriju Karafilipovića, veleposlanika, narodnog izaslanika i tajnika koordinacije hrvatskih društava prijateljstava, gospodina Zdravka Ronka, župana Požeško-slavonske županije, gospodina Franju Dubrovića, tajnika vladine komisije za odnose sa vjerskim zajednicama, gospodina Marijana Cesarika, gradonačelnika grada Požege, gospođe i gospodu, predstavnike Katoličke crkve, predstavnike Pravoslavne crkve, predstavnike Adventističke crkve, predstavnike muslimanske zajednice u Republici Hrvatskoj, predstavnike OSS-a stacioniranih u Sisku, predstavnike OSS-a stacioniranih u Vukovaru, predstavnike Hrvatske vojske, pravosuđa, kulture, te predstavnike inozemnih i domaćih institucija, državnih i drugih tijela, ustanova i organizacija, kao i sve prisutne. Donedavni gradonačelnik Požege, a sada požeško-slavonski župan gospodin Zdravko Ronko odlučio je da se nakon 65 godina obnovi devastirano židovsko groblje i obilježi mjesto gdje je nekada bila sinagoga. Na samom početku zamolit ćemo gospodina Zdravka Ronka da nam kao domaćin uputi nekoliko riječi. Gospodine župane, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, cijenjene gospođe i gospodo. Nalazimo se na tlu Požege, na mjestu tišine, mjestu smiraja duše, mjestu gdje počivaju naši Požežani. Grad Požega u svojoj dugoj povijesti zahvaljuje se svakom svom građaninu, bez obzira na vjeru, jer svaki grad živi i u njemu žive i stvaraju njegovi građani. Ovo je i trenutak zahvale židovskoj zajednici koja se u Požegu naselila početkom 19. stoljeća, a iza sebe ostavila neizbrisiv trag. Vjera židova u ovom gradu ostvarila se dobrim djelima i radom, gradeći sebe i za sebe, gradili su druge i za druge, i zato smo im zahvalni. Nažalost, i Požega je dio prostora vjekovno opterećena sukobima, predrasudama i mržnjama. U jednom takvom mračnom trenutku ovog grada srušena je sinagoga i devastirano ovo židovsko groblje. Ali treba reći da je zastupstvo ovog grada još početkom 19. stoljeća dalo dozvolu da se ovo groblje izgradi i da se 1906. na inicijativu Bogoštovnog židovskog društva Ševra Kadiša groblje uredilo i ogradilo. Upravo ta vertikala dobrote, humanosti i uljudnosti ovog grada učinila je da je prošle godine na mjestu gdje je nekad bila sinagoga da postavimo spomen ploču i uredimo vječno počivalište požeških židova. Ovim činom vratili smo dostojanstvo ljudima koji na njemu počivaju. Pritom ne zaboravljajući ono najvažnije, svatko od nas sposoban je učiniti nešto dobro, ne samo za sebe, nego i za druge. U ovom trenutku ponosan sam što grad Požega zajedno s vama ovdje, nazočnima, ali i cijelim svijetom, dijeli i zajedništvo sjećanja na žrtve holokausta. Ovo nije sjećanje na zaborav, to je sjećanje na istinu,
na istinu koja je vječna, koja nas podsjeća i opominje, ali istinu koja nas čuva. Svatko, baš svatko na ovom svijetu mora poštivati dostojanstvo čovjeka. Mora ga uvažavati s njegovim različitostima, a zato se moramo svi boriti, između ostalog i ovim zajedništvom. Ohrabruje me da su u tom zajedništvu i mladi ljudi koji imaju i znanje, i ljubav, i vjeru, i da će upravo oni biti štit, a ako treba i mač, koji neće dozvoliti da se holokaust više ikada ponovi. I na kraju, zahvaljujem se svima koji su bili dio te požeške vertikale dobrote i omogućili ovo današnje zajedništvo na židovskom grobu. Još jednom, hvala svima. Hvala gospodinu županu Požeško-slavonske županije. Sada ćemo zamoliti profesora doktora Ivu Goldsteina, predsjednika židovske vjerske zajednice Bet Israel, da nam uputi nekoliko riječi. Danas je Yom HaShoah VeHagbodah, u hrvatskom prijevodu Dan sjećanja na holokaust i herojstvo. Židovska vjerska zajednica Bet Israel u Hrvatskoj je zajedno sa županijom Požeško-slavonskom organizirala ovu komemoraciju u Požegi iz dva razloga. Da komemoriramo nekad utjecajnu i cvatuću židovsku zajednicu u ovom gradu, kao i da odamo priznanje lokalnim vlastima koje su samoinicijativno obnovile groblje i time na pravi način pokazale kako spriječiti da se zaboravi ono što se događalo na ovim prostorima prije 1941. godine i za vrijeme nezavisne države Hrvatske. Holokaust je grčka riječ koja znači potpuno spaljen. U antici je kod Grka i Rimljana označavala žrtvu paljenicu bogovima ili dušama pokojnika. Međutim, u suvremeno doba obilježava razdoblje od 1933. do 1945. godine nacističkog progona židova. Karakterizira ga neprekidna eskalacija sve brutalnijih mjera nacističkih vlasti i njihovih pomagača i sve veći teritorij na kojem se te mjere primjenjuju. Vrhunac je bilo konačno rješenje, Endlösung, što je u nacističkoj terminologiji bio eufemizam za masovno ubijanje i uništenje čitavog evropskog židovstva. U izraelskoj i židovskoj međunarodnoj javnosti od 80. godina 20. stoljeća za ova događanja sve se više ustaljuje termin Shoah. Rijetka prastara riječ koja u apokaliptičnim vizijama starozavjetnih knjiga izražava totalno zlo među narodima, pustošenje kakvoga još nije bilo, a može se dogoditi samo jednom i nikada više. Posljednja faza nacističkog rješavanja židovskog pitanja događala se nakon njemačkog napada na SSSR u lipnju 1941. godine. Do kraja te godine je po nacističkim izvorima u okupiranim dijelovima Sovjetskog saveza ubijeno oko 1.400.000 civila, od kojih su približno 2/3 bili Romi i pripadnici raznih slavenskih naroda, a trećina Židovi. Kulminacija u tom masovnom ubijanju dogodila se pod kraj rujna, kada su nacisti u svega 36 sati mitraljezima postreljali oko 34.000 Židova u Babi Jaru, nedaleko Kijeva. Tih je mjeseci smišljen sustav sabirnih logora industrializirane smrti, takozvane tvornice smrti s velikim plinskim komorama. Ubrzo su iz cijele Europe u neprekidnom nizu potekli teretni vlakovi s tijesno zbijenim ljudima u čvrsto blindiranim stočnim vagonima. Destinacije su bili logori Auschwitz, Treblinka, Belzec, Helmno, Majdanek, Sobibor i drugi. Nakon višednevnog transporta bez hrane i vode, izmučeni ljudi, mnogi već oboljeli ili izbezumljeni, iskrcavani su iz prenatrpanih vlakova na ulazu u logor. Tu je vršena selekcija. Krajnje malobrojni, sposobni i potrebni za neke radove u logoru na jednu stranu. Svi ostali na drugu, ravno prema velikoj prostoriji u koju su ulazili da bi se tobože dezinficirali i tuširali. Pola sata kasnije iz nje su izbacivani plinom ugušeni leševi koji su spaljivani u obližnjem krematoriju. 20. stoljeće bilo je stoljeće golemog tehničkog i tehnološkog razvoja, ali i stoljeće genocida.
Počelo je još za vrijeme Prvog svjetskog rata, kada je stradalo više od milijun Armenaca, a taj se luk strahota i zločina završio na samom kraju stoljeća ratovima na prostoru bivše Jugoslavije i u Ruandi. Židovski narod ima i pravo i obvezu prisjećati se svih ovih masovnih zločina i genocida, kao i upozoravati druge da ih se moraju prisjećati. Valja isto tako reći, nijedan od tih genocida, koje možemo zvati i holokaustima, po dugotrajnosti, po veličini prostora na kojem se događao, pa naposljetku, ni po broju žrtava, nije bio tako strašan kao holokaust nad Židovima. Ovaj se dan obilježava i kao dan židovskog herojstva ili junaštva. Na današnji dan po židovskom kalendaru, i zato ga upravo danas obilježavamo, a to je zapravo bilo 19. travnja 1943. počeo je ustanak u Varšavskom getu. Desetine tisuća Židova u prethodnim je mjesecima u getu umrlo od gladi ili bolesti ili su već bili deportirani u logore smrti. Preživjeli su se, odlučili suprotstaviti se, te su na nacističke tenkove i artiljeriju krenuli jedinim oružjem koje su imali, pištoljima i molotovljevim koktelima. Nacisti su napredovali kroz geto artiljerijom i eksplozivom, rušeći kuću po kuću. Podzemni hodnici i bunkeri također su uništavani. U sljedećih desetak dana čitav je geto bio ili u plamenu ili u ruševinama. 8. svibnja poginuo je vođa ustanka Mordehaj Anijelević. Do 15. svibnja svaki je otpor praktički prestao. Ustanak u Varšavskom getu bio je za naciste iz vojnog aspekta praktički nevažna bitka. Imali su minimalan broj poginulih i ranjenih. Na židovskoj strani bilo je oko 13.000 mrtvih, a 56.000 ljudi je zarobljeno i potom deportirano. Svega je 80-ak židova uspjelo pobjeći u druge dijelove Varšave ili Poljske. Međutim, za židovski narod ustanak je imao i ima mnogo dublje simboličko značenje. Pokazao je da židovi nisu stado ovaca koje mirno odlazi na gubilište, već da mogu braniti svoje dostojanstvo u krajnje neravnopravnoj borbi. S ponosom možemo reći kako su hrvatski i bosansko-hercegovački židovi, usprkos tragediji koja ih je zadesila po uspostavi nezavisne države Hrvatske, na najbolji mogući način pokazali da se znaju i mogu s oružjem u ruci suprotstaviti svojim krvnicima. Svaki četvrti hrvatski ili bosansko-hercegovački židov koji je preživio rat, borio se u partizanskim jedinicama, a još otprilike toliki broj preživio je rat na partizanskom oslobođenom području. Bilo je to proporcionalno najbrojnije sudjelovanje židova u pokretima otpora u dijelovima Europe pod kontrolom sila Osovine i ujedno proporcionalno najveći broj spašenih židova zahvaljujući antifašističkom otporu. I naposljetku, danas komemoriramo patnje i junaštvo naših sunarodnjaka. Istovremeno, izgovarajući nikad više, želimo vjerovati kako to u svijetu ne zvuči kao tek jedna neobavezna, banalna tvrdnja, nego zapravo kao najbolja brana da se to čovječanstvu više nikada ne dogodi. Hvala gospodinu predsjedniku židovske zajednice Bet Izrael. A sada molimo gospodina Milana Bešlića, potpredsjednika Hrvatsko-izraelskog društva, za nekoliko riječi. Gospodine predsjedniče, gospodine župane, gospodine gradonačelniče, dragi prijatelji. Među najpoznatije i najljepše događaje u povijesti židovskoga naroda možda je onaj kojega poznajemo zapisanoga u Bibliji u knjizi Postanka Staroga Zavjeta. Mislim na znamenitu borbu Jakova s nepoznatom osobom s kojom se hrvao cijelu noć. Ta je borba bila, kako je prikazuju mnogi umjetnici i opisuju brojni pjesnici, Jakovljeva borba s anđelom ili sa samim Bogom, kako je interpretiraju teolozi. Preživjevši tu tešku noć u borbi, Jakov je u svitanje s prvim zrakama sunca dobio ime Izrael.
Više se nećeš zvati Jakov, nego Izrael. Jer si se hrabro borio i s Bogom i s ljudima i nadvladao si. Među najpoznatije, ali i najtragičnije događaje u povijesti židovskog naroda, nedvojbeno je onaj kojega poznajemo pod pojmom holokausta, a koji se dogodio u drugoj žalosnoj noći čovječanstva, koju još zovemo i drugi svjetski rat. U barbarskoj noći Europe, u kojoj su nevini sinovi i kćeri Jakovljevi bestijalno ponižavani i smrtno stradavali, samo zato što su iz Davidove kuće, iz plemenite i slavne Davidove kuće. U toj žalosnoj noći cijeloga čovječanstva, u kojoj je njezina mrklina odnijela ljudsko u čovjeku i u kojoj je tama zavladala njegovim razumom i cijelim bićem, povrijeđena je i sama njegova iskonska ljudska priroda, koja je postala bešćutna i bezdušna, a time nehumana i neljudska. Zato danas, kad se sjećamo toga događaja u toj žalosnoj noći čovječanstva, ovdje u Požegi, u obnovljenom židovskim grobovima, vidimo nakon pobjedničke borbe čovjeka nad zlom, vidimo i veliko ljudsko djelo. Vidimo čovjeka u Hrvatu, čovjeka u Židovu, čovjeka u svakom čovjeku, čovječno u čovječanstvo. Vidimo u ovim obnovljenim židovskim grobovima ono isto svitanje koje je vidio Jakov nakon teške noći. Vidimo prve zrake sunca koje će, vjerujemo, uvijek obasjavati obnovljene grobove u Zlatnoj dolini. Hvala gospodinu potpredsjedniku Hrvatsko-izraelskog društva. Dame i gospodo, sada će nam se obratiti njegova ekscelencija gospodin Shmuel Meriom, veleposlanik države Izrael. Vaša ekscelencijo, izvolite. Dear friends, this year Holocaust Martyrs and Heroes Remembrance Day will be dedicated to witnesses and testimonies so that the generations to come might know. The records and the testimonies have been collected from letters, diaries and drawings and from scraps of paper hidden away during the Shoah that recorded the terrible pain and suffering. The survivors, the Shevita Plata, felt a compelling need to describe in prose and poetry what they had experienced during those terrible years in Europe from a personal standpoint. These testimonies and documents provide an invaluable insight into those terrible years during which the Jewish people lost one third of its number. There are two principal lessons to be learned from the history of the Holocaust. The first is the vital need for a strong Jewish state. As the founders of the State of Israel noted in the Declaration of Independence, the Holocaust clearly proved the need to re-establish Jewish people in an independent state in their homeland. Indeed, the State of Israel, which was established only 3 years after the end of the Holocaust, is the best guarantee that the Holocaust will never be repeated. In the new State of Israel, we raised up, together with the survivors, the fallen Sukkot David, the Tabernacle of David, as prophesied by Amos, and established a democratic Jewish state committed to human dignity and liberty. This is the second lesson to be learned from the Holocaust. We must provide everyone, whatever their race, religion or sex, the protection of the state and fundamental human rights, and must seek the total elimination of racism and anti-Semitism
in whatever form throughout the world. All these principles are an integral part of the basic ideology of the State of Israel. When we look back over what the Jewish state has achieved in its 59 years of existence, our hearts fill with pride. When we review the path we have traveled, a path that has been paved with wars and existential struggles ever since the Holocaust, we can draw strength and encouragement and perhaps even a tiny drop of comfort. On Yom HaShoah, we shall remember, both in the State of Israel and the Jewish communities throughout the world, that unto every person there is a name. We shall remember that many of the victims died leaving no relative or friend to recall the memory. It is our national and our personal duty to remember every single martyr. Yehi Zichram Baruch. May the memory be for a blessing, and may the memory continue for all eternity. Vaša Excelencijo, Šmuel Merijom, hvala lijepo. Meni je osobita čast da mogu najaviti i našeg posljednjeg govornika, predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Stjepana Mesića. Poštovani župane, poštovani rabine Dadon, poštovani profesore Goldstein, poštovani članovi Bet Izrael, gospođe i gospodo, dopustite mi prije svega da vam se zahvalim na pozivu i na počasti da budem danas u Požegi na obilježavanju dana Holokausta na obnovljenom židovskom groblju. Sve vas srdačno pozdravljam, a gostima iz inozemstva želim dobrodošlicu u Hrvatsku. Važnost jednog naroda nije u broju, nego u doprinosu što ga daje razvoju zemlje u kojoj živi i napretku čovječanstva. Tim mjerilom mjereno doprinos je Židova razvoju svjetske kulture, civilizacije i duhovnosti nemjerljiv. Tim mjerilom doprinos Židova razvoju Hrvatske i grada Požege je nemjerljiv. Nažalost, u prošlosti se to nije dovoljno uvažavalo. Zbog toga je još vrednija inicijativa župana Zdravka Ronka da se obnovi židovsko groblje u Požegi i da se na ovaj način građani Požege oduže svim generacijama židovske zajednice za doprinos razvoju njihovog grada. Danas obilježavamo i dan Holokausta, povezan s najmračnijim dijelom ljudske povijesti i ljudskim bezumljem. Židovski je narod među onim narodima koji su tijekom svoje povijesti više puta prolazili ropstvo, progone, asimilacije i svakovrsne nevolje. Židovi su u tome sredinom prošlog stoljeća prošli i najteže stradalačko iskustvo Holokaust. Posljedice takvih stradanja židovski narod, iako već više od pola stoljeća ima svoju nacionalnu državu, osjeća i danas. Stoga brojni židovi raseljeni širom svijeta imaju potrebu ne samo biti u stalnom, viševrsnom kontaktu s državom matičnog naroda, nego također i okupljati se na različitim stranama svijeta radi obilježavanja Holokausta i prisjećanja na nevine žrtve. I mi danas to činimo ovdje u Požegi. Znamo da je židovska prisutnost u hrvatskim krajevima dugotrajna. Uloga karakteristična, a na nekim područjima javnog života nemalo puta bila je, a danas svakako jest vrlo velika. Prisutnost židova na području današnje Hrvatske bilježi se već stoljećima. Židovska zajednica prolazila je kroz različite faze svoga razvoja, od kojih su neke bile izuzetno teške i tragične. Posebno se to odnosi na 30. godine prošlog stoljeća, kada se i u Hrvatskoj osjećaju negativna povijesno-politička kretanja, koja su kulminirala tijekom rata, kada se na području pod vlašću NDH provodi politika progona židova od javnog obilježavanja do pljački imovine, ubijanja i ubijanja, deportiranja u koncentracijske logore, pri čemu stradavaju cijele obitelji. Na sreću, i tada je veliki broj Hrvata i drugih nežidova, često uz opasnost vlastita života, spašavao svoje susjede, svoje prijatelje, ali i nepoznate židove od smrti.
Njihova imena upisana su u pravednike među narodima. Nasuprot njima bili su ljudi koji su NDH planirali, organizirali i provodili politiku genocida prema Židovima, ali i prema Srbima, Romima i Hrvatima antifašistima. Mnoge od njih sustigla je pravedna kazna. Nažalost, neki od njih još uvijek izbjegavaju ruku pravde, kao što to čini i ustaški šef policije odgovoran za eliminaciju Židova s područja Požege. Naša je dužnost da na to stalno podsjećamo, da mlade generacije s time upoznajemo. Naša je dužnost da ih upozoravamo na pogubnost ideja fašizma i nacizma, na apsolutnu neprihvatljivost, ma i najmanjih natruha diskriminacije i segregacije na rasnoj, nacionalnoj, vjerskoj ili bilo kojoj drugoj osnovi. Ako gradimo civiliziranu i demokratsku zajednicu, a to jest naš cilj, onda moramo znati da u društvo zemalja privrženih demokraciji i zasnovanih na standardima svojevrsnim modernoj civilizaciji nikada nećemo ući koketirajući s ustaštvom, nacizmom ili fašizmom. Ponavljam, to nikada. Pripadnici židovske zajednice su danas potpuno integrirani u hrvatsko društvo, no ujedno su zajednica koja uspješno čuva svoje povijesne, kulturne i vjerske posebnosti. Upravo zbog toga židovska zajednica u Hrvatskoj predstavlja most međusobnog povezivanja židovskih zajednica u Europi i svijetu, a ujedno i most koji Hrvatsku zbližava sa židovstvom i državom Izrael. Dozvolite mi na kraju da kao predsjednik Republike odam počast svim žrtvama holokausta i svim židovima pokopanim na ovom groblju u Požegi u ime demokratske Hrvatske, zasnovane na antifašističkim vrijednostima i tradicijama, u ime Hrvatske koja zna koji su njezini korijeni i gdje je njezina budućnost. Hvala vam. Hvala gospodinu predsjedniku. Gospodin Ivica Has, Požežanin, inače predsjednik društva Udruženja iseljenih Židova država nastalih iz bivše Jugoslavije, došao je iz Izraela i želi nam uputiti svima nekoliko riječi. Gospodine predsjedniče, hvala vam. Poštovani gospodine predsjedniče, župane, gradonačelniče, dame i gospodo, prijatelji. Želim izraziti zahvalnost i poštovanje vama, dragi župane, i vašoj odličnoj ekipi na čelu sa gospođom Vodinelić. Dostignuće obnove koju vidimo ovdje na restauriranom groblju jedne uništene židovske općine, moguće je u državi u kojoj ton javnosti daje njezin predsjednik, gospodin Stjepan Mesić, koji je 2001. godine posjetio Yad Vashem u Jeruzalemu. Tokom našeg prošlog posjeta Požegi 1999. godine, boravak je na ovom mjestu zbog opće zapuštenosti i raspada izazvao sasvim drugačiji utisak nego danas. Cijenim i napore doktora Zurofa iz Izraela i gospodina Alena Budaja iz Zagreba, koji su upoznali širu javnost sa stradanjima Požeške židovske zajednice za vrijeme holokausta. Nadgrobni humak roditelja mojih ne postoji. Oni su stradali u Jasenovcu kao žrtve ustaških zlodjela, saučesnik kojih je bio i tadašnji šef Požeške policije Milivoj Ašner. Ja sam spašen zahvaljujući požeškom bračnom paru Emanuelu i Matici Taborski, pravednicima međunarodima. Bio sam duže vremena jedini preživjeli član židovske zajednice koji je među vama nastavio živjeti u rodnom gradu. Dolazio sam povremeno posjetiti ovdje grobnicu moje familije gdje su pokopani djedni Mravro, baka Johana i stric Vlado. Nakon smrti Taborskijevi otišao sam 1966. godine u Izrael gdje sam sa ovdje prisutnom i suprugom Ester osnovao obitelj. Sinovi su nam Juvali Boaz. Dragi ovdje okupljeni hrvatski prijatelji, među kojima posebno ističe naše gostoprimce Đurđu i Mirka Gotala sa obiteljima. Vaša solidarnost, razumijevanje i iskrenost predstavljaju velike i trajne vrijednosti za mene kao slobodnog čovjeka iz nove izraelske domovine. Ostajem u nadi da će naše prijateljske veze ostati takve i u budućnosti.
Zamoljen sam od predsjedništva udruženja useljenika u Izrael iz bivše Jugoslavije isporučiti sljedeće. Gospodinu Županu i gospođi Vodinelić su tokom veljače ove godine predane povelje sa strane visoke izraelske institucije Hakeren Hakayemet de Israel, bitan sadržaj koji ovdje navodim. Na brežuljcima Galileje posađeno je 100 drveta u čast gospodina Ronka i 18 drveta u čast gospođe Vodinelić. Broj 18 u hebrejskoj gematriji znači živ. To su oznake poštovanja za napore oko obnove židovskog groblja u Požegi. Isto udruženje se zahvaljuje gradonačelništvu i građanima Požege za svesrdnu potporu u pothvatu obnove. Hvala. Hvala gospodinu Inkivici, pa sudni s programom idemo dalje. Gospodo, sada će glavni rabin Kotel Dadon predvoditi molitvu za mrtve, Kadiš i Iskor. Shalom. Molitva Iskor. יזכור אלוהים את כל הנשמות של כל קהילות עמך בית ישראל, מגולת אירופה שהועלו על מוקד קידוש שמך הגדול בשנים תש"ן עד תש"ה. 6 מיליון אנשים ונשים, ילדים וילדות, בחורים ובתולות, זקן וטף, עוללים ויונקים, שנהרגו ושנטבחו באכזריות איומה, ונרצחו ברצח המוני ליד קברים פתוחים, במקומות מגוריהם, בערים, בעיירות ובכפרים, ויתרם הובלו למחנות הריכוז ועומתו במיטות משונות ואיומות. נספו ברעב ובצמה, בעבודה מפרכת המחלה את הגוף והנפש. במחלות נוראות, באש ובמים, בחניקה וברעלה בתאי גזים, ונשרפו לאפר בכבשני האש של מחנות ההשמדה האיומים בגרמניה ובפולניה ובקרואטיה. מחנות מוות שתכננה והקימה ממשלה הנאצית הסטנית של עם המרצחים הגרמני יחד עם הרוצחים עוזריהם משאר העמים, שהיו בעצה ובמטרה אחת, להשמיד ולהרוג ולאבד את העם היהודי ולמחות את זכר היהדות ולחלות כליון מוחלט כל אשר בשם ישראל ייקרא. אל נקמות, שופט הארץ, השב גמול שבעתיים לצוררי עמך, זכור שבעת שמע ישראל, שזעקו הלקוחים למוות. אל תדום לדמי אבות ובנים, אמהות ועולליהן, רבנן ארזי הלבנון, אדירי התורה ותלמידיהם, וענקת המעונים תעלה לפני כיסא כבודיך, לנקום במהרה לעינינו את נקמת דם בניך ובנותיך הקדושים והטהורים,
שלא זכו לקבר ישראל, ככתוב, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. מוליתווה אל מלא רחמים. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים, את כל הנשמות של ששת מיליוני היהודים, חללי השואה באירופה, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו, ושנספו על קידוש השם, בידי המרצחים הגרמנים, ועוזריהם ישאר העמים, בעבור שכל הקהל מתפלל אלו נשמותיהם, לכן בעל הרחמים, יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור, ויצרור החיים את נשמותיהם, אדוני ונחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותיהם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. Я сам замолио господина Хаса да каже кадиш, као човек да ипак одаде. יגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמד יברך ירותי וימליך מלכותי ויצמח קולטני ויקרב משיחי. וחייכון וגמחון וחייכון בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ואמרו ענה. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעולמי העולמיה, התברך והשתבח, התפאר והתרמם, והתנשא, והתעזר, והתעלה, והתעלה, שמי דקודשה וריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה, ואמירן ואלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, או ברחמיו יעשה שלום עלינו, לכל עמו ישראל, ואמרו אמן. יהי זכרם ברוך. Dame i gospodo, sada ćemo čuti himnu Izraela. Ovo što mi sjedan.
Evo, dame i gospodo, himnom Izraela zaključujemo ovaj dio programa obilježavanja dana Holokausta. Sve vas pozivam u Gradski muzej kako bi razgledali izložbu radova akademske slikarice iz Izraela Liane Livnah. Potom ste pozvani u galeriju Ciraki u Gradskom kazalištu da pogledate izložbu pod nazivom Židovi u Požegi. I na koncu u dvorani Gradskog kazališta Požega moći ćete prisustvovati koncertu povodom Yom HaShoah koji je upriličen za 19 sati. Još jednom hvala vam svima što ste nas zočili ovom skupu.